zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Mario, Majko, Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama